Zdravo, ja sam Saša. Dobrodošli na prezentaciju Free Toolbox. Šta je Free Toolbox? Free Toolbox je program koji služi da oni koji nemaju i neće zbog bojazni da ulože novac u neki posao na internetu počnu da rade na internetu bez mnogo rizika. Ovaj program se uloži samo jednom, $1.25, znači košta vas svega $1.25 i više nikad ništa. Šta je ideja programa? Ideja ovog programa je da sa malim ulaganjem $1.25 zaradi novac koji bi vam koristio uz uplatu u neki drugi program. Ovaj program je već još dobar zato što vi u njemu stvarate svoj tim iz kojeg članovi tim redosledom kako su se učlanjivali mogu da se uključe u druge poslove za koje su početni ulozi veći, ali je veća i zarada, na primjer Business Toolbox, koji je sličan kao i Free Toolbox, a koga je osnovana ista firma, Multiplex System. Kompenzacioni plan. U Free Toolboxu imate 5 biznis centara. Jedan biznis centar izgleda kao na slici. Ostali 5 izgledaju isto s tom razlikom što za njih treba više uplatiti. Sve su plaćeni od zarade koju ste ostvarili zatvarajući prethodne centre. Zarada u biznis centru. Imamo 5 biznis centara i na slici je prikazano koliko svaki od njih donosi, svaki put kada se zatvori. U biznis centru od $1.25 profit je $5. U biznis centru od $2.5 profit je 10. U biznis centru od $5 profit 20, od 10, 40, od 20, 80. Da napomenem da je vaše početno ulaganje $1.25 jedino. Biznis centri koje otvarate kasnije, od $1.25, 2.5, 5, 10, $20, koristite novac koji ste već zaradili tako što ste zatvorili biznis centar od $1.25, od 2.5, 5, 10, 20 i tako dalje. Kako najbrže zatvarati biznis centri? Najbolje je da svako učlanjuje po dvoje. Vi učlanite dvoje i to dvoje što ste učlanili učlane po dvoje i vama je matrica zatvorena. Bitno je da se popune tih 6 mesta ispod vas, pa nije važno da li ste to popunili vi ili neko drugi, a možete i da učlanite koliko god možete. Šta se dešava kad dva člana kompletira svoj biznis centar? Krenimo redom. Vi ste zatvorili svoj biznis centar od $1.25 i sistem automatski otvara novi biznis centar od $1.25 i nadograđuje vas na biznis centar od $2.5. Ovo je sad važno. Kada vaš član zatvori svoj biznis centar od $1.25 i otvori onaj od $2.5, on će se vama pojaviti u vašem novom biznis centru od $1.25 i pojavit će se isto u biznis centru od $2.5, što znači da će vas pratiti kroz sve centre. Spremni za posao. Ako vam se čini da biste mogli da radite, onda se uključite u program. Za registraciju je potrebno Visa ili Mastercard i $1.25 na računu. Ako nemate ni jednu od pomenutih kartica, predlažem poklon karticu Erste banke. A sad na posao. Za sve dodatne informacije u vezi ove ponude pošaljite e-mail sa naznakom info za posao na adresi koju vidite na ekranu. Pozdrav!